A Priština danas slavi 5 godina od proglašavanja nezavisnosti. Glavna proslava održana je u centru Prištine uz paradu kosovskih snaga bezbednosti. U Prištini je naša dopisnica Zana Cimili. Zana, kaži nam kakva atmosfera u Prištini i šta su sa ove proslave poručili kosovski zvaničnici? U Prištini danas vlada svečana atmosfera. Glavna proslava pete godišnjice nezavisnosti počela je na trgu Majke Tereze u centru Prištine. Hiljade građana se okupilo kako bi pratili paradu nezavisnosti i defile trupa bezbednosnih snaga Kosova. Ispred tribine na kojoj su se nalazili najviši kosovski i međunarodni zvaničnici, protefilovale su jedinice počasne garde, elitne naoružane trupe za brzo reagovanje, kao i inženjerske i logističke jedinice kosovskih bezbednosnih snaga. Najvažnije poruke kosovskih lidera su članstvo u EU i NATO. Predsjednica Kosova Atifete Jahjaga je na svečanosti izjavila da je Kosovo počelo novo poglavlje, poglavlje mira i da Kosovo gradi novu viziju. Građanima se obratio i premijer Kosova Hašim Tači, koji je rekao da je nezavisnost Kosova bila san mnogih ranijih generacija i da je ovaj san danas postao realnost koju je priznalo više od polovine zemalja članica Ujedinjenih nacija. Na obelisku Njuborna, koji se nalazi u centru Prištine, a koji je najznačajniji simbol nezavisnosti Kosova, dan ranije su nacrtane zastave svih država koje su priznale Kosovo, a ostavljen je prazan prostor za pet zemalja članica EU koje još uvek nisu priznale Kosovo. Tokom celog dana će u Prištini biti organizovane različite aktivnosti, koncert za decu, koncert zabavne muzike, a tokom večerašnjih sati u centru Prištine biće organizovan veliki vatromet. Da pogledamo šta su na svečanosti izjavili predsjednica i premijer Kosova.